na osnovu odluke koju je RATEL 25. decembra uputio providerima, upotreba interneta za obavljanje telefonskih razgovora pod komercijalnim uslovima je legalizowana za pozive ka inostranstvu. EUNET je među prvima dobio licencu, a za svoje korisnike je već pripremio EUNET Phone Service, koji omogućava telefoniranje sa cijelim svetom i po 10% nižim cenama. Za sve one koji još uvijek ne koriste EUNET ADSL, EUNET Phone će biti dostupan uz prethodnu aktivaciju. Više informacije o servisu možete dobiti pozivom na broj 0700 300 400. Također, evo, gotovo ekskluzivno možemo da najavimo povećanje brzina na ADSL-u novo, iako je 1. novembra bilo već jedno povećanje. Znači, od 1. januara svi ADSL paketi će biti povećani za 30 do 50%, što znači oni paketi koji su bili na 768 kilobita u sekundi idu na 1 mega, koji su bili 1,5 mega idu na 2 mega, 2 mega idu na 4 megabita, a ono što je možda najinteresantnije u celoj priči jeste da će ovog puta biti povećan i upload. Znači, 64K ide na 128, 128 ide na 192, a 192 se podiže na 256 kilobita u sekundi. Naravno, ono što vjerojatno sve korisnike najviše interesuje, cene neće biti povećane, znači cene za sve pakete ostaju iste, samo ih transliramo sa starih brzina na nove. Hteli bi da napomenemo da sad ovako u ovoj aktualnoj finansijskoj krizi težnja svih firmi da uštede na svim troškovima koje imaju. EUNET će već početkom godine izaći sa nekim vrlo interesantnim paketima za mala i srednja preduzeća, ali boga mi za veće kompanije, koje će im omogućiti da drastično smanje svoje troškove za telefonske razgovore. Nove tehnologije omogućiće im da međunarodne razgovore plaćaju i po 10 puta nižim cenama, a ukoliko su u pitanju firme sa više lokacija po Srbiji, primenom EUNET-ovih servisa moguće je potpuno eliminisati troškove lokalnog telefoniranja.